U Privrednoj komori Beograda danas u 11 sati biće predstavljena knjiga Spoljnotrgovinski odnosi i perspektive privredne saradnje Ruske federacije i Republike Srbije, autora doktora Nenada Popovića i doktora Andreja Jaška. Sa nama ovoga jutra jedan od autora, doktor Nenad Popović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Dakle, pravi autor za ovu knjigu, 2 decenije vezani ste kao privrednik za rusko tržište. Koje su proizvodi šansa za izvoz u Rusiju? Tradicionalno proizvodi tekstilne industrije, elektromašinogradnje, nameštaja, hemijske industrije su bili glavni proizvodi koji se prodavali, odnosno izvozili iz Srbije i bivše Jugoslavije na teritoriju bivšeg Sovjetskog saveza, danas Ruske federacije. Sigurno je da ti proizvodi zajedno sa poljoprivrednim proizvodima koji imaju odličnu prođu danas na ruskom tržištu predstavljaju nešto što može da bude dobra osnova za povećanje našeg izvoza u Rusiju. Najbolje godine kada je Srbija se razvijela, odnosno bivša Jugoslavija, bile su 70. i 80. godine i tada je izvoz u Rusiju predstavljao blizu 30% ukupnog izvoza iz bivše Jugoslavije, a također i Srbije. A sada? Danas, nažalost, predstavlja samo 8%, ali ima jedan dobar element da je taj trend se povećava u posljednjih nekoliko godina i perspektive za veću, sveobuhvatniju saradnju između naše dve zemlje sigurno da postoji. Sada spomenuli ste da su i nekada bili poljoprivredni proizvodi veoma aktualni za rusko tržište, a toga smo svedoci i danas. Pričali smo o tom jutarnjem programu zašto uvozimo jabuke, zašto uvozimo krompir, a sve je otišlo na rusko tržište. Da. Sigurno da je to dobro i treba što više da ide na rusko tržište, ali količine koje danas posjeduje Republika Srbija, odnosno koje su mogućnosti za izvoz na teritoriju Ruske federacije, nisu dovoljne. Zato je potreban sveobuhvatniji pristup i u ovoj knjizi mi smo i predložili kao ključnu stvar za poboljšanje izvoza na teritoriju Ruske federacije prije svega izrada jedne strategije koja bi u sebi sadržavala i ciljeve, ali i elemente koji su neophodni da bi se ta strategija ostvarila. Prije svega, jedan od glavnih podsticaja našim poljoprivrednicima bilo bi zajedničko angažovanje svih kapaciteta i privatnih i državnih koji bi omogućili zajednički i veći plasman na rusko tržište, ali za celu industriju Republike Srbije naravno da bi glavni element bilo izgradnja, odnosno uspostavljanje zajedničke rusko-srpske izvozne banke. Da, ali sve to važi naravno i za, ne samo za rusko tržište, nego i za ostala. Sad, nekoliko dana uoči zvanične posete premijera Putina, znaju li se konkretno teme, odnosno koje će to ekonomske teme biti na dnevnom redu? Sigurno je da predsjednik ruske vlade Putin, koji se najviše bavi ekonomijom i socijalnim pitanjima, će na sto ovih pregovora da stavi pre svega ekonomska pitanja. Pitanja i južnog toka, pitanje saradnje u naftnoj sferi, također pitanje kredita od €1 milijardu koje je Rusija dala Srbiji u prošloj godini, od kojih je iskorišteno samo 20% za sada, i naravno saradnja u svim sferama kao što su železnica, izgradnja infrastrukture, uvoz, izvoz i naravno reći će kao i uvijek biti i o političkim temama. Sigurno da će Kosovo i principijelna podrška Rusije koja je zaista bila bezrezervna u ovom periodu, ono će da se nastavi i moramo da kažemo da su ipak politički odnosi između Rusije i Srbije danas mnogo bolji nego što su ekonomski odnosi i cilj ove knjige jeste bio da se privrednicima, ljudima koji se bave naukom, ljudima koji se rade u privrednim komorama ipak omogući neka dodatna informacija i da se otvore zaista perspektive buduće saradnje između Srbije i Rusije. Dobro, kakve su perspektive te buduće saradnje dve zemlje? Kada je u pitanju ta ekonomska saradnja? Da. Sigurno su velike. Danas Rusiji glavni uvoznici su u Rusiji zemlje iz Europske unije, Nemačka, Francuska pre svega, i mi treba da se orijentišemo na taj način kao što to rade druge evropske zemlje. Rusija najveće tržište u Evropi danas, Rusija predstavlja glavno izvozno tržište i za Ameriku, također i koristeći sve potencijale
mislim da pre svega srpski privrednici treba prave strateška partnerstva sa ruskim privrednicima, treba prave strateška partnerstva i sa evropskim privrednicima za zajednički izvoz u Rusiju, jer moramo da naglasimo, Srbija je jedina zemlja u Evropi koja ima privilegovan status u ekonomskoj saradnji sa Ruskom federacijom. Srbija jedina ima potpisan sporazum o slobodnoj trgovini koji omogućava praktično bezcarinski izvoz 99% proizvoda sa teritorije Republike Srbije u Rusiju. Eto, možemo da pomenemo i gasifikacija, drugi projekti, dobra osnova za početak saradnje, ali u svakom slučaju u Rusiji su u toku i projekti izgradnje olimpijskog kompleksa u Sočiju, to znamo da nas očekuje, predstavljaju najveće ulaganja u energetsku i saobraćajnu infrastrukturu u istoriji te zemlje, tako da se i na osnovu toga mogu povezati te zemlje. Hvala što ste bili naš gost ovoga jutra. U 11 sati, dakle, Privredna komora Beograda, više o vašoj knjizi. Hvala vam.